mnogo čemu, Krk je jedinstven otok koji plijeni pozornost svojom iznimno bogatom poviješću, kulturom i prirodnim ljepotama. U Stres, najveći otok u Jadranskom moru, sa površinom od 405 kvadratnih kilometara. Krk je spojen sa kopnom reprezentativnim lučnim betonskim mostom sa rasponom većeg luka od 390 metara. Na otoku Krku živi cirka 18.000 stanovnika, a u samom gradu Krku oko 6.000. U jeku turističke sezone otok ugošćuje cirka 60.000 turista, od toga 20.000 grad Krk. Grad Krk je najveći grad na otoku i predstavlja administrativni centar. Gradom već 6 uzastopnih mandata uspješno upravlja gradonačelnik Dario Vasilić sa svojom ekipom stručnjaka. Stari grad Krk u cijelosti opkoljuje obrambeni kameni zid koji se počeo graditi još u antičko doba. Današnji izgled zidina je uglavnom nastao u srednjem vijeku. Vremenom su se mnoge nove prigradnje uklapale u taj zid, a koje danas sa njim čine skladne cjeline. Prvi stanovnici o kojima se nešto pouzdano zna bili su pripadnici ilirskog plemena Japoda i poslije Liburna. Rimljani su definitivno pokorili otočane početkom nove ere i vladali su otokom do 476. godine. Otok su u 6. i 7. stoljeću nastanila hrvatska slavenska plemena, koja su kroatizirala Ilire i stanovništvo romanske kulture. Do uspostave samostalne hrvatske države 1991. godine i priključenja u Europsku uniju 2013. godine, Krkom je vladao niz vladara u raznim formama državnosti sa raznim vidovima samostalnosti i ravnopravnosti Hrvata. Starim rimskim zidinama izgrađen je veći dio utvrde krčkih kneževa u drugoj polovici 13. stoljeća, dok se četvrta stakula nalazi u uporabi već od 12. stoljeća kao frankopanska sudnica. Za venecijanske vladavine Krkom uzdikli su se krčki knezovi koje su birali Venecijanci sa pojedinačnim mandatom od 6 mjeseci, ne dozvolivši im da se pojedinačno osile. Prvi knez bio je domaći plemić Dujan I. Zahvaljujući bogatstvu otoka i vlastitoj sposobnosti, krčki kneževi su vješto u politici lavirali između vladajućih Venecijanaca, moćnog Vatikana i ugarsko-hrvatske monarkije, od čijeg teritorija je Krk razdvajao samo uski morski kanal. Svoje stečeno veliko bogatstvo, krčki knezovi proširili su širenjem svojih posjeda na teritoriju Apeninskog poluotoka, današnje Hrvatske i Slovenije. I time proširili svoj politički utjecaj na zbivanja u tom dijelu Europe. Zahvaljujući tom uticaju, 1430. Papa Martin V. proglašuje krčkog kneza Nikolu IV. potomkom rimske plemičke porodice Frančipani sa obiteljskim grbom na kojem su dva lava koje lome kruh. Prezime Frančipani transformiralo se je vremenom u Frankopani.
rano kršćanska bazilika koja je sagrađena na mjestu rimskih termi, tokom povijesti se je dograđivala do današnjeg oblika krčke katedrale, koja je spojena sa ranoromaničkom crkvom Svetog Kirina, zaštitnikom grada Krka. Kršćanstvo je na Krku prihvaćeno vrlo rano. U 6. stoljeću je već krčki biskup Andrija sudjelovao na crkvenom saboru u Rimu. U 9. stoljeću učenici Čirila i Metoda donose pismenost na staroslavenskom pismu glagolici, koja se koristi u pismenima na starohrvatskom jeziku. Najstariji nađeni pisani kameni spomenik, pisan glagoljicom na starohrvatskom jeziku, je darovnica kralja Zvonimira benediktinskom samostanu, koja datira iz 11. stoljeća. Na Krku posluju tri veća hotela: Dražica, Koralj i Marina. Opskrba robom za potrebe stanovništva primjerena je i realizira se putem 4 velike robne kuće i niza manjih trgovina. Pasalo, da slave minere, da vi pamtim sve kaštela, va srcu mom ostalo je. Sreka plina kampanaju, stara zvona grada moj, tu me moja mati živa, ona prvi tu za te. Thank you.
Sad volim sa velikom B. Kombiniran sam. Madrid. Bacilaju i srce njim cvati, svaki svojoj zašapiće kako za nju pati. Ušu sopci svaku bolku, žmuljiće zaliju, a odite stare murve, reptinji se smiju. So pele tandariću, parice vrte, stare babe kutreštaju, komu bolje gre, mala male kume kate, pica skok na skok, dete, dete, ima zvane. Svaki svojoj zašapiće, kako za nju pati. Ušu sopci svaku bolku, žmuljiće zaliju, a otite stare murve, repcinji se smiju. Bezope. Ajmo, hoda do mene, sobe, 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 ajmo! Ajmo,
na ribarskim brodicama u luci, sortiranje noćnog ulova, polaganje ulova u kažete, posipavanja ledom i utovar u kamione hladnječe radi daljnje otpreme. Omogućena je i prigodna prodaja ulova. Unten ist die Bar, wir haben Kaffee, Bier, Wein, Säfte. Unten sind auch Toiletten. Und wenn Sie irgendwelche andere Fragen haben, seien Sie frei, uns zu fragen. Adesso andiamo via l'isola di Rab e lì siamo circa alle 12 e vedrete anche le altre isole che circondano l'isola di Kirk e così sulla sua destra già potete vedere il campeggio. Dove si siamo prosciugati, aprili che c'è caffè 7 minuta, da vidjeti masline e stare preko 1500 godina. No puti teži, ide se jednim dijelom makadamom, a nakon toga i brdo. Stoga ako netko ne želi ići ne mora, možete se i sami šetati gdje želite. Ići od... Pa slikam te, a šta misliš? Pa to je kamera, možeš? Ma nigdy, sve. Mi to dole, pride Sone strane, šoto venta, zelena počinje lenta, krku lenta preko prsa sve do vrata, i tvojeg i mojeg otoka. Yeah.
Ugostiteljska ponuda u Krku je značajna. Ističu se restorani i kafe barovi Nono, Šime, Galija, Kantun, Casa del Padrone, Bolsonis, Kula, Mare, Katarina i niz drugih koje ovdje nisu navedeni. Sretka plina kampanaju, stara zvona grada moj, tu me moja mati živla, korak prvi tu za me. Sretka plina kampanaju, dragi ka na srcu moj, među vjonu tu za mi. Je već pasalo, daj na mi, slika slave mine re, mine na, bavi pamtim se kaštela, pa srcu mom ostalo je. Sretka plina kampanaju, stara zvona grada moj. Gledan istu miću, draj na mi, kako s dicom svojom gre, mine na, i poveda svome sinu, kako je meni matko ja. Sretka plina kampanaju, stara zvona grada moj, tu me moja mati zima, korak prvi tu za me. Bacilaju i srce njine.
cvati, svaki svojoj zašapiće, kako za nju pati. Ušu sobci svaku bolku, žmuljiće zaliju, a odite stare murve, reptinji se smiju. Već so pele tandariću, pari se vrte, stare babe kutreštaju, sve prisutne koji su po ovom lošem vremenu došli na otvorenje moje izložbe. U prvom redu zahvaljujem gospođi Parentić na uvodnoj riječi i realizaciji ove izložbe u galeriji Dekumanus. Posebno pozdravljam gospodina Bolonića koji je kao direktor hotela Njivice davne 1989. godine kupio desetak mojih slika i ukrasio njima hotel Jadran. 9. godine priređujem samostalnu izložbu u klubu arhitekata u Zagrebu. 58. godine još kao đak prvi put sam naslikao ulje na platnu djevojke s golubima u ovoj ovdje prikazanom maniri. Prestao sam slika 1990. kad sam kao pomoćnik ministra u ratnim vremenima bio previše zaposlen. Ponovo sam počeo slikat tek prošle godine, ali samo slike iz ovdje prikazanog ciklusa Djevojke, more i galebovi. U galeriji Futura u Zagrebu u mjesecu listopadu priređena mi je izložba. Izložbu je vidjela gospođa magistra Jasminka Peter, naša istaknuta kritičarka. Ona mi je ponudila postavu izlaganje slika u Europskom domu. Izložba je realizirana u studenom prošle godine. S one strane Šotoventa, zelena počinje lenta, krkulenta preko prsa sve do vrata, i tvojeg i mojeg otoka od zlata. Sveti Dunat, jedna grota, tisuće života, priča trpljenja i tajni, tuga i ljepota. Što ono usred mora cvjeta, što ono zeleno more četa, zelen črnika, najljepša slika, još plava mirom, onda ti ga leta, toplim kad bude me sva, grčka djeta.
grota, tisuće života, priča trpjenja i tajni, tuga i ljepota. Što ono usred mora cvjeta, što ono zeleno morem šeta, zelen črnika, najljepša slika, još plava mirom, onda mi ga leda, toplim kad bude me sva grča ljeta. ...31.8.2013. godine, nakon završenog snimanja filma Na obali mora u šumove valova, zahvaljujem se svim neposrednim i posrednim sudionicima u filmu na njihovom sudjelovanju, sa nadom da će film gledateljima pružiti osnovne informacije o divnom gradu Krku.